Narodna partija Austrije Sebastijana Kurca pobjedila na prijevremenim parlamentarnim izborima, osvojivši 31,7% glasova, pokazuju preliminarni rezultati. Kuda će ići autoput od Beograda do Sarajeva, još bez saglasnosti o trasi kroz Bosnu i Hercegovinu. Mirni protest u Sarajevu za ukidanje fenomena dvije škole pod jednim krovom. Dobro večer, gledate Dnevnik. Narodna partija Austrije Sebastijana Kurca pobjedila je na prijevremenim parlamentarnim izborima te su osvojili 31,7% glasova, pokazuju preliminarni rezultati. Proglasivši pobjedu Narodne stranke koja je nakon dugo godina preuzela primat na austrijskoj političkoj sceni, njen lider Sebastian Kurz u prvoj reakciji poručio da su rezultati jasan pokazatelj želje biračkog tijela za temeljnim promjenama u zemlji. Ishod izbora je epohalan, naime Kurz će postati najmlađi kancelar u istoriji Austrije i sa 31 godinom najmlađi šef vlade neke zapadne zemlje. Ich danke euch für diesen tollen Empfang. Hvala vam na podršci posljednjih mjeseci. Borili smo se, osnovali smo veliki pokret. Slijedili smo cilj i uspjeli smo ostvariti nemoguće. Ovo nije dan pobjede nad drugima, nego šansa za stvarnim promjenama u zemlji. Dali ste nam tu odgovornost, prihvatamo je. Obećavam vam da ću se boriti svim silama da ostvarim promjene i pozivam vas da zajedno krenemo tim putem. Ima mnogo posla. Narodna stranka iza sebe uvjerljivo ostavila socijaldemokrate kancelara Kristijana Kerna. Već se nagađa s kim će Kurz ići u koaliciju. Prognoze su da bi to mogla biti slobodarska stranka Heinza Kristijana Strahea, što je prokomentirao i Kern. Sve su to špekulacije. Procedura je jasna. Sada je to do predsjednika koji će najvjerovatnije poručiti najjačoj stranci da oformi vladu. Tada ćemo imati civiliziranu raspravu s ciljem ostvarivanja svjetlije budućnosti za Austriju. Ovakav poredak stranaka, tvrde analitičari, predstavlja najradikalniju promjenu u austrijskoj političkoj istoriji u posljednjih 70 godina. Inače, Sebastian Kurz, novi austrijski kancelar, rođen je 1986. godine u Beču. Ima već dugu političku karijeru, sa 24 godine izabran je za državnog sekretara za integracije. 2013. postao je najmlađi ministar vanjskih poslova u Evropi. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović čestitao je Sebastijanu Kurcu pobjedu na vanrednim parlamentarnim izborima u Austriji. Mi kao zemlja koja je aktivna na euroatlantskom putu trebamo vašu snažnu podršku koja, uvjeren sam, neće izostati u budućnosti, poručio je Čović. A službena politika Austrije prema Bosni i Hercegovini neće se promijeniti bez obzira na rezultate izbora, poručuje ambasador Austrije u našoj zemlji na sjednici kruga 99. Kako će izgledati buduća vlada, to je dovoljno teško pitanje. Imamo dovoljno snage ili indikacije da to ide prema Narodna partija zajedno za Slobodarska partija. Ali što se tiče, i to dobro to znam, te strahove ili taj briga što se tiče promjena vanjske politike Austrije prema Bosni i Hercegovini, to je neopravdan. Na lokalnim izborima u Makedoniji glasalo je 58,22% birača, saopćila je Državna izborna komisija. Građani su birali gradonačelnike i odbornike u 80 općina i gradu Skoplju kao zasebnoj jedinici sa 10 gradskih općina. Vladajući SDSM je objavio da prema nezvaničnim rezultatima njihovi kandidati vode u 41 općini, te da je izvjesna pobjeda u prvom krugu u 39 općina. Predsjednik Demokratske unije za integraciju, Ali Ahmeti, je objavio pobjedu njihovih kandidata u općinama Kičevo i Plasnica. Iz VMRO DPNE su kazali da postoji više mjesta u kojima je ta stranka u vodstvu. U nastavku vijesti iz naše zemlje, u Bosni i Hercegovini teško se postižu dogovori, tako ćemo i teško doći do jasnog stava o budućoj trasi izgradnje autoputa Sarajevo-Beograd. Inače, najznačajnijeg međunarodnog projekta koji će povezati dvije zemlje. Povezivanje dviju zemalja sačekat će pokušaj dogovora o trasi autoputa. Uprkos podijeljenosti mišljenja, Turska je spremna aktivno učestvovati u izgradnji autoputa Sarajevo-Beograd. I smatram da je na ovim teškim geografskim prostorima moguće i inšallah će se napraviti putevi.
Dok u Bosni i Hercegovini ne uspijevaju postići dogovor ni u vezi s trasom, u Srbiji je manje više već sve poznato. Prema generalnom projektu autoputa saobraćajnog instituta iz Srbije, kojim će biti povezani Požega i Užice, trasa sa Sarajevom nastavlja se preko Kotromana, kao nastavak koridora 11, koji polazi od Beograda ka Crnoj Gori i Raškoj. Tako bi cesta Sarajevo-Beograd zapadnom stranom u Bosnu i Hercegovini ušla na području Višegrada. Da vam kažem da ćemo narednih meseci krenuti u izradu projektne dokumentacije za autoput Požega-Boljare. Hoćemo da spojimo ove krajeve i sa Beogradom, i sa Sarajevom, i sa Podgoricom. Trasu preko Višegrada ranije je zagovarala i vlast Republike Srpske. Da to dođe iz Srbije i da dalje ide preko ovih opština Vlasenice, gore Sokolac i da poveže Rogaticu i Višegrad i da to bude tretirano kao jedinstvena trasa. Sa druge strane, Bijeljina, Tuzla i Brčko računaju da trasa autoputa Sarajevo-Beograd ide preko sjeveroistočnog dijela Bosne i Hercegovine. Ranije studije izvodljivosti dokazale su da upravo na ovoj trasi postoji potpuna ekonomska opravdanost izgradnje autoputa. Kontradiktornosti i u vladi RS-a. Iz Narodne skupštine stiže podrška. Grad Bijeljina je jedno od najvažnijih mjesta u Republici Srpskoj, jedno čvorište koje je na svega 20 km od Srbije, 20 km od Hrvatske. Isto tako, ni granica sa federacijom nije nešto duža. Više od 1,5 milijuna stanovnika bilo bi povezano trasom od Sarajeva preko Žepča, Tuzle, Brčkog i Bijeljine. Čelnici tri grada ranije su najavili da ukoliko ne uspiju postati dio najavljene izgradnje autoputa, zajednički će nastaviti da traže investitora. Jedno od novih mogućih rješenja, tvrde, je i gradnja obje trase. I naprosto je skoro došlo do svađe oko toga, ili jedno ili drugo. Predsjednik Republike Turske, Tayyip Erdoğan, nas je obradovao jutro svojom izjavom da treba da idu obje varijante. Sjeveroistočni dio Bosne i Hercegovine ostvaruje desetine miliona eura prihoda od izvoza u Srbiju. Oživljavanje riječne luke u Brčkom razlog su više da ova trasa bude dio mreže puteva koji treba da se grade u Bosni i Hercegovini. Dvije škole pod jednim krovom, fenomen je koji su osudile brojne međunarodne i domaće institucije. Vrhovni sud Federacije prije 3 godine je zatražio njihovo ukidanje. Njihovo ukidanje danas su zatražili i srednjoškolci iz 61 lokalne zajednice u Bosni i Hercegovini. Iz Asocijacije srednjoškolaca u Bosni i Hercegovini poručili su da su protiv podjela. Povodom prijema Razije Mujanoviću u kuću slavnih u Tuzlanskom Mejdanu danas je odigrana prijateljska utakmica između Jedinstva i Željezničara. Na taj način grad Tuzla se zahvalio ovoj proslavljenoj BH košarkašici koja je svoju uspješnu karijeru počela baš u ovom gradu. Na ovom parketu Razija Mujanović je napravila svoje prve košarkaške korake i sa Tuzlanskim Jedinstvom 1989. godine postala evropski šampion. Pored te titule, Razija je 2 puta postala evropski šampion sa talijanskim klubom Pool Comense, jednom sa španskim klubom Dorna Godela. U dresu reprezentacije Jugoslavije osvojila je 3 srebrne medalje na svjetskim takmičenjima, a sa reprezentacijom Bosne i Hercegovine osvojila je zlato na mediteranskim igrama 1993. godine. Zbog vrhunskih rezultata, Mujanović je primljena u FIBA-inu kuću slavnih. Njen uspjeh je i uspjeh njenog matičnog kluba, koji se na dostojan način zahvalio ovoj vrhunskoj košarkašici. Uvijek je Tuzla bila uz mene od samih mojih početaka i danas se to pokazalo da su tu i kada sam uspjela, znači kada sam dobila to najveće priznanje. Svečanost u Tuzli organizirala je Razina kolegica iz šampionske generacije Jedinstva Mara Lakić. Simbolično oduživanje nas svi koji trebamo razvoj da dignemo ono što u stvari jeste i da nastavimo taj put uspjeha i da ovim mladima pokažemo da je raza iz ovog grada, da je raza iz Bosne i Hercegovine i da može biti još puno raza ako budu radili. Tuzla je uvijek znala da cijeni Razine velike uspjehe i njen ogroman doprinos BH košarci. Međutim, država to nije. Mujanović očekuje da će prijem u kuću slavnih to promijeniti. Sav taj period sam bila u nekakvoj sjeni. Mislim da je to jedna nepravda,
ali nikad nije kasno da se isprave neke greške i postoji mogućnost da za sve ono što je bilo, znači da zaboravimo, da stavimo tačku na to i da se okrenemo ka košarci, da nađemo načina kako podići košarku u BH na veći nivo i na nivo koji zaslužuje. Mujanović je izvela početni udarac na prijateljskoj utakmici Jedinstva i Željezničara. Njen uspjeh moguće je postići, poručila je Mujanović mladim košarkašicama, samo uz talenat i veliko zalaganje na parketu, kao i treniranje više od protivnika. Kompletirano je 11. kolo premijer nogometne lige Bosne i Hercegovine. Na Bilinom polju su igrali Čelik i Željezničar, a utakmica je završena rezultatom 0-3. Nešto ranije Goški i Mladu su u Gabeli igrali neriješeno 2-2. Prvi je Zrinski sa 28 bodova, 6 manje ima Široki Brijeg. Na začelju su Sloboda sa 9, Čelik sa 7 i Vitez sa 4 boda. Pred kraj dnevnika pogledajmo prognozu vremena. Sutra u većem dijelu zemlje pretežno sunčano. Mala naoblaka očekuje se u Hercegovini. Vjetar slab promjenjivog smjera. Jutarnje temperature zraka od 4 do 15, a dnevne od 18 do 26 stepeni. U glavnom gradu Bosne i Hercegovine pretežno sunčano. Temperature će se kretati od 7 do maksimalnih 25 stepeni. Narednih dana očekuje nas sunčano vrijeme uz umjerenu oblačnost, a najviša dnevna temperatura zraka iznosit će 26 stepeni. Toliko u ovom vremenskom izvještaju. Ostanite uz program Federalne televizije. Gledali ste treći dnevnik. Laku noć vam želimo.